Dobroveče, poštovani gledaoci, moje ime je Jelena Drača, a ovo su vesti. Preko milijardu dinara iz budžeta opštine Stara Pazova za 2018. godinu planirano je za infrastrukturne projekte u svim naseljima opštine, izjavio je predsednik opštine Đorđe Radinović gostujući u radioteleviziji Stara Pazova. Predviđena je izgradnja sportske hale u Novoj Pazovi, renoviranje i adaptacija osnovne škole, izgradnja dva vrtića u Starim Banovcima i u Vojki. Jedan od prioriteta lokalne samouprave u ovoj godini biće putna infrastruktura, koja je usled razvoja privredi velikog broja teretnih vozila dosta oštećena. Ove godine se očekuje proširenje postojećih i dolazak 12 novih velikih i desetak manjih firmi u opštinu Stara Pazova, domaćih i stranih, među kojima i nemačka kompanija Lidl i Froneri, italijanska fabrika sladoleda, istako je predsednik Radinović. Time će stopa nezaposlenosti, koja je drastično smanjena u prethodnom periodu, biti još niža. Za poslednjih 5 godina otvoreno je više od 10.000 novih radnih mesta. Na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje trenutno je oko 1.700 nezaposlenih, što u odnosu na 85.000 stanovnika koliko živi na teritoriji opštine iznosi svega oko 3,5 do 4%. Ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović je potpisao memorandum o razumevanju između ministarstava unutrašnjih poslova dve zemlje s ambasadorkom Slovačke Dagmar Revčekovom i ocenio da će to omogućiti nastavak dobre operativne saradnje srpske i slovačke policije u borbi protiv korupcije i kriminala. Stefanović je podsetio da od početka migrantske krize slovački policajci pomagali su srpskim kolegama u obezbeđenju i zaštiti naše državne granice i dodao da je Slovačka izrazila želju da nastavi da pomaže Srbiji na tom polju. Dobra policijska saradnja, naglašava ministar, podrazumeva brojne mogućnosti za razmenu iskustava u borbi protiv organizovanog kriminala, ali i da ona potvrđuje prijateljstvo dva naroda. U Kragujevcu je uhapšena osoba osumnjičena da je prošle noći izazvala požar u Prvoj kragujevačkoj gimnaziji, rečeno je agenciji Beta u policijskoj upravi u Kragujevcu. Policija potom saopštila da je uhapsila NG starog 37 godina iz Kragujevca zbog sumnje da je prošle noći oko 2 sata posle ponoći podmetnuo požar u Prvoj kragujevačkoj gimnaziji. U saopštenju policijske uprave se navodi da je osumnjičenom po nalogu osnovnog javnog tužilaštva u Kragujevcu određeno zadržavanje do 48 sati zbog sumnje da je izvršio delo protiv opšte sigurnosti. On će uz krivičnu prijavu biti sproveden tužiocu. Policija je saopštila da nije bilo povređenih u požaru koje je gasao 11 vatrogasaca sa 4 vozila, ali da je šteta velika u 5 izgorelih kancelarija i jednoj učionici. Direktorka Prve kragujevačke gimnazije Slavica Marković izjavila da je šteta ogromna. Izgorele su dokumentacija, vredne knjige i slike u kancelarijama direktora, sekretara, računovodstva, u zbornici i jednoj učionici. Jak zemljotres magnitude 5,3 po Richteru zabeležen je danas na tromeđi Srbije, Crne Gore i Albanije, a osetio se i do Beograda, rečeno je Tanjugu u seizmološkom zavodu. Epicentar zemljotresa koji se desio 1:46 minuta bio je na teritoriji Crne Gore, a za sada nema informacije o eventualnoj šteti u Crnoj Gori i Albaniji. Prema seizmološkom zavodu na području Srbije, uključujući Kosovo i Metohiju, zemljotres nije izazvao nikakve štete. Snažan potres osetio se u jugozapadnoj Srbiji, Sjenici, Prijepolju, Novom Pazaru. Institut za javno zdravlje Vojvodine prijavio Institutu za javno zdravlje Srbije epidemiju malih boginja u gradu Novom Sadu sa 6 obolelih osoba, od kojih su 2 nova slučaja registrovana juče. Institut za javno zdravlje Vojvodine u saopštenju navodi da je obolela i 9-mesečna beba, te da je najstarija osoba među obolelima stara 43 godine. Među obolelima 2 osobe su nevakcinisane, a ostali su nepoznatog vakcinog statusa protiv morbila. Vreme sutra sunčano, još toplije, minimalna temperatura 4, maksimalna dnevna 11 stepeni. Sa vremenskom prognozom završavamo ovo izdanje vesti. Ostanite uz kanal Radio Televizija Stara Pazova. Prijatno!